Poštovani gledaoci, dobroveče. Sutra će u gotovo cijeloj zemlji preovladavati pretežno oblačno vrijeme uz postepeno razvedravanje tokom dana. U jutarnjim satima očekuje se mraz uz temperature od -2 do -8 stepeni. U istočnoj i centralnoj Bosni sutra će uslijediti razvedravanje. Snježne padavine moguće su u Srebrenici, a povećana oblačnost bit će iznad Sarajeva, Goražda i Višegrada. Maksimalna dnevna temperatura iznosit će 4 stepena u Goraždu, dok će nešto hladnije biti u Zvorniku i Travniku 1 stepen. U Semberi i Posavini stanovnici trebaju računati na zubato sunce. U prvom dijelu dana temperatura će se spuštati do 4 stepena ispod nule, a kako dan bude odmicao, temperatura će tek ponegdje preći stepen iznad nule. Narednih dana očekuje se blago zatopljenje. Na zapadu i sjeverozapadu uslijedilo je konkretnije zahlađenje. Iako je uslijedio prodor sunčevih zraka, kako jutarnje, tako će i dnevne vrijednosti vazduha biti u minusu. Dnevna temperatura u Velikoj Kladuši i Cazinu iznosit će između -1 i -2 stepena, a maksimum će biti 2 stepena. Hercegovina, kao i u većini slučajeva, najtoplija regija. U većini gradova preovladavaće djelomično oblačno vrijeme, uz postepeno pristizanje sunčevih intervala tokom dana. Nestabilno vrijeme zadržat će se u Trebinju, gdje se prognoziraju padavine. Maksimalna dnevna temperatura bit će u Trebinju 13 stepeni, a najhladnije u Tomislavgradu i Gacku 3. Sutra će u Dubrovniku biti kišni intervali, nakon kojih će pristići pretežno sunčano vrijeme. U ostalim županijama sunce će pristići još danas, ali će temperature biti prilično niske. Naredna 3 dana u Srbiji promjenjive vremenske prilike. Dok će sutra u Nišu i Kragujevcu biti izraženija na oblaka, u ostatku gradova uslijedit će prodor sunčevih zraka. Od gradova iz okruženja izdvajamo Skoplje i Budvu, u kojima će sutra padati kiša, dok će u ostatku uslijediti stabilizacija. Toliko o vremenu i za 19 sati ne propustite pogledati seriju Melek.